Snajperista John Alen Muhammed ubijen je pred članovima svoje rodbine u zatvoru u Virdžiji nakon što je osuđen na smrtnu kaznu zbog ubistva 10 osoba u Vašingtonu 2002. godine. 48-godišnjak je prije pogubljenja bio miran i stoički je prihvatio kaznu. Ubrizgana mu je smrtonosna injekcija, a kaznu je dobio nakon ubistva Dina Harolda Myersa, jednog od 10 žrtava ubijenih u Marylandu, Vašingtonu i Virdžiniji u periodu od 3 sedmice. Pogubljenje je izvršeno nad Johnom Alenom Muhammedom, izvršeno u skladu sa zakonom zajednice Virginije. Smrt je proglašena u 9 sati i 11 minuta tokom izvršenja pogubljenja. Nije bilo nikakvih komplikacija. Nelson Rivera, suprug ubijene Lorien Luis Rivere, izjavio je kako mu je bilo drago kad je vidio da se Muhammedove grudi posljednji put pomiču. Osjećam se bolje, mislim da lakše dišem. Drago mi je da ga više nema, tako da ne može povrijediti nikoga. Muhammed nikad nije svjedočio niti objasnio zašto se odlučio na ova ubistva. Te tajne zauvijek su otišle u grob s njim.